أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ركى الله بصني صلى الله عليه وسلم وحديثك شيخ الألباني رحمه الله تعالى سمات رفردوسني كاجي أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. نايبولي ljudi kod Allaha subhanahu wa ta'ala i njemu najdraži su oni koji su najkorisniji ljudima. I ovo će inša Allah ta'ala biti smjernica našeg predavanja. Govorit ćemo o muslimanima, o jednoj ličnosti, vizuelnoj. Kakav musliman treba da bude u svome društvu? Navest ćemo prelijepe primjere naših ispravnih prethodnika radijallahu anhum ajma'in, koji su na lijep način pojasnili kako musliman može biti koristan zajednici i na koji način da bude koristan zajednici, a u isto vrijeme da tu svoju korist vidi na sudnjemu danu, da tu svoju korist opću, koju radi za sve ljude, za muslimane i za nemuslimane. I to je jedna prelijepa institucija koja ima i u drugim vjerama, međutim najizraženija je u din islamu. I mi svjedočimo na našim prostorima i na drugim prostorima gdje god su muslimani vladali i boravili da su ostavili za sebe javna dobra ili vakufe. Bosna i ovi prostori Balkana svjedoče tome gdje god kročio. Ne možeš kročiti nijednim gradom, nijednom mahalom, a da ne svjedoči ta mahala, taj grad, ta džamija, institucija, kiosk, kuća o toj prelijepoj instituciji javnog dobra. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ostavlja tu instituciju trajnog dobra i koristi, opće koristi za sve ljude koji će se koristiti tome, ostavlja da dobra djela nakon smrti i dalje teku onome ko ostavi za sebe trajnu sadaku, to jeste trajnu korist, javnu korist kojom će se ljudi služiti nakon njegove smrti. Dalje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u istom hadisu kaže: a najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala djela su da napuniš srce muslimana radošću. Obratite pažnju na ovaj hadis, inšallahu ta'ala. Hadis ima nekoliko svojih teza i svaka je ljepša od druge. Prvo, najdraži Allahu subhanahu wa ta'ala je onaj koji je najkorisniji ljudima, drugim ljudima. A najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala djela su ona djela koje kada uradiš, učiniš brata muslimana radosnim. Ispuniš njegovo srce radošću. Ili otkloniš od njega tugu ili problem, ili mu vratiš njegov dug, au yatridu anhu ju'an, ili ga nahraniš nakon što je bio gladan. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: da odem zajedno sa svojim bratom da mu riješim njegov problem draže mi je nego da ostanem u svome mesdžidu, mesdžidu Medine, mjesec dana u itikafu. Mi smo svjedoci koliko insan odradi od hajra, koliko prouči Kur'ana, zikara, noćnog namaza i sav njegov ibadet, čak i san u itikafu je vrsta ibadeta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme to mijenja, to jeste čini dražim svome srcu jedan odlazak sa bratom muslimanom da mu riješi njegov problem od sveg tog dobra kojeg vidi musliman dok je u itikafu. Pogotovo što je Allahu poslanik ovdje naveo ne svakakav itikaf u bilo kojoj džamiji, nego u džamiji, to jeste u mesdžidu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u prelijepoj Medini
prelijepoj Medini, Tajibi. وَمَنْ كَفَّ غَضَبَهُ سَتَرَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ. A ko sustegne svoju srđbu, ko sputa svoju srđbu, Allah će sakriti njegove sramote. Ko sustegne i spriječi svoju srđbu, nekoga naljuti, bilo to s pravom ili ne bilo. Uglavnom, nalazi se u situaciji da ga jedna osoba naljuti. Da li to bio njegov ukućan? Da li to bilo njegovo dijete? Mi možda često razmišljamo o tim segmentima, pa onda odnosi se na stranca. Ono, odmah nas to baci, ako me neko na ulici, ja prolazim, neko mi dobaci, vratim se, hoću li ga udarit, neću. Ovo se, braćo, odnosi i sestre, i na moje dijete i na tvoje dijete. Koga njegovo dijete iznervira, pa se naljuti. I onda sputa su svoju srđbu. Ne iskali je na drugome, na supruzi, na dijetu, na komši, na nekom rođaku, na bilo kome, Allah će prekriti njegove sramote. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam prekrije naše sramote i na dunjaluku i na ahiretu. وَمَنْ كَتَمَ غَيْضَهُ وَلَوْ شَاءً يَمْضِيهِ أَمْضَاهُ مَلَأَ اللَّهُ قَلْبَهُ رَجَاءً يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ako sputa svoju srđbu, a ako želi da je sprovede, da je ispolji, ispoljit će. Neko te naljuti ko je slabiji od tebe. Slučajni prolaznik, opet se vraćamo, tvoje dijete, tvoja supruga, da hoćeš da ih izlupaš, izlupat ćeš ih. Nagrdit ćeš ih pošteno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i ako nakon toga što možeš da tu svoju srdžbu iskališ na drugome, ako je sputaš, Allah će ti napuniti tvoje srce nadom na sudnjemu danu. Ne samo da ćeš imati tračak nade, Allah će ti napuniti srce. Allah subhanahu wa ta'ala takvoj osobi će napuniti, ispuniti njegovo srce nadom na sudnjemu danu. Nadom za šta? Za Allahovu milošću, nadom za oprostom, nadom da ga Allah sačuva od džehennemske vatre i nadom da uđe u džennete, u Allahove džennete. وَمَنْ مَشَى مَا أَخِيهِ فِي حَاجَةِ حَتَّى تَهَيَّأْ لَهُ أَثْبَتَ اللَّهُ قَدَمَهُ يَوْمَ تَزُولُ الْأَقْدَامِ. Ako krene sa svojim bratom, muslimanom, da mu riješi njegov problem, sve dok ga ne završi, sve dok te brat ne nazove, kaže, alhamdulillah, riješio sam svoj problem. Sve do tada ga zoveš i kaže, brate, je li sve u redu, jesi završio? Kaže, nisam još, šta još treba? Treba to i to, idemo dalje. Kada napraviš, inša Allahu ta'ala, kada završiš taj posao i brat musliman ti kaže, ja sam, alhamdulillah, sad riješio taj problem, Allah te nagradio, zbog tvog dijela koje, ako je iskreno Allah radi, na sudnjemu danu će takvom Allah subhanahu wa ta'ala učvrstiti njegove noge, njegova stopala na sudnjemu danu, kada druga stopala budu se klimala. Kada druge noge budu klimave, to jeste, Allah će subhanahu wa ta'ala učvrstiti tu osobu na sudnjemu danu i daće mu nade za oprost i dobit će obećanja koja će njegove noge učvrstiti dok drugi ljudi budu u neizvjesnosti hoće li im Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti ili neće. Kao što smo rekli na početku hadisa, ovaj hadis je vjerodostojan i šejhul Albani tako za njega kaže da je sahih. I ono što je na samom početku bitno kod općeg dobra, kod bilo kojeg dijela kojeg musliman radi za opću korist drugih ljudi, bitna iskrenost, braćo, ihlas. Bez ihlasa svako dijelo je poput praške. Jer to dijelo nema svoj pravi oblik, nema svoju pravu veličinu. Tek onda kada dijelo koje je urađeno bude Allah radi, tek onda ono ima svoju veličinu i ima, inša Allah, ta'ala, svoju budućnost. Jer Allah subhanahu wa ta'ala učvršćuje i daje beričeta u dijelu koje je urađeno radi Allaha. Dva ista dijela urađena, jedno radi Allaha, jedno ne radi njega subhanahu wa ta'ala. Allah daje u ovome dijelu koje je urađeno Allaha radi više beričeta i daje mu da više opstoji nego druga dijela. Pogledajmo koliko ponekada vakufi znaju dugo ostati decenijama i stoljećima, još su na istom mjestu, još se koriste, dok možda neka druga djela
i neke druge ustanbe koje su napravljene i sagrađene prije 300 ili 400 godina, neke možda prije 100 ili 50 godina, koje je uopće javno dobro. Međutim, možda nije napravljeno Allaha radi, niko se ne koristi sa njima, nemaju svoj profit, nemaju svoju opću korist, možda su čak porušene i napuštene. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u vakufima, u javnim koristima, u općim koristima, kojima se ljudi koriste, koji su napravljeni Allaha radi, Allah daje beričeta da to djelo, ta građevina, to javno dobro opstane i da ima svoju budućnost. A kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, vezano za ihlas i vezano za boljitak, to jeste vezano za ispravnost djela. I ako neko od nas želi da uradi nešto kvalitetno, mora da slijedi tri stvari. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, la yatimmu al-amalu illa bi thalath. Znaj da nećeš moći upotpuniti svoje djelo dobro koje radiš osim sa tri stvari. Ta'jiluhu, da ga požuriš. To jeste, ako razmišljaš šta bi mogao da uradiš od općeg dobra i sjetiš se, kažeš, možda bi mogao da napravim to i to. Imaš mogućnosti, nemoj odlagati to. Nemoj odlagati jer možda će proći 3-4 dana, nećeš više imati vremena da to uradiš ili će možda tvoje misli otići na nešto drugo, nećeš moći da dobiješ taj elan za radom kao što si možda imao prvog dana. Kaže Ibn Abbas, ta'jiluhu, da požuriš sa njim. Drugo, tasghiruhu, prvo da požuriš sa dobrim djelom. Drugo, da ga smatraš malim, tako da kažemo. To jeste da ga ne uveličavaš, da ne kažeš odmah, ja pravim planine, ja ovo, ja ono, ja ću sa zgrade. Ne, ne, ne. Ideš od malih dijela. Kažeš, ja ću raditi ovo, ako mi Allah dadne beričeta, idem sljedeću stepenicu. Stepenica po stepenica. Treći je setruhu, da ga sakriješ. Jer jedno djelo nije sačuvano od uroka, od zavisti, od možda ljudi koji ne žele da ti to završiš, da uradiš s hajrom, pa želi da te odvrate od toga. Uglavnom, Ibn Abbas radijallahu anhuma navodi ove tri stvari koje su vrlo bitne kada radimo neko dobro djelo. A od znakova da radimo dobro djelo Allaha radi, prvo da ne pogovaramo za to djelo nakon što je urađeno. Jer kažu davno je rečeno, la hajra fil ma'rufi idha uhsije, nema dobra, nema hajra nikakvog u dobrom djelu ako se nakon toga pogovori. Ako se nakon toga kaže, ja sam uradio ovo i ovo i ovo, i ovo dobra, ali nije mi se vratilo, ili tom bratu sam valjao, pa mi nije uzvratio dobrim i tako dalje. Znači, ako si Allaha radi uradio i ako čekaš Allahovo zadovoljstvo, njegovo lice, i da će to djelo biti upisano na tvojoj sahifi dobrih dijela, nemoj očekivati nakon toga niti hvala, niti da neko ti uzvrati na to dobro. Ti si uradio, alhamdulillah, zaradio si ono što si očekivao i to je dovoljno, inšallahu ta'ala. Afsadta bil manni ma asyad man ma asdayta bil has min hasan. Kaže, upropastio si dobro djelo zbog toga što si pogovorio nakon urađenog dobročinstva. Također, jedno od znakova da je djelo urađeno Allah radi, da se kod tebe izjednači hvala i grđenje. To jeste, kad uradiš neko dobro djelo. Ako te ljudi pohvale, tebi je isto ko kad te naruže. Uradio sad nešto i dođe neko, kaže, maša Allah, tebarak Allah, ej, jesi ovo uradio, ovo ono. Ili dođe neko drugi i kaže ti, ma nema od tebe ništa, ili to što si uradio, pogrešno je totalno, vidiš da si ovako. Ti ako si zanijetio, inša Allah, ta'ala, da je to djelo dobro i da trebaš da ga uradiš i uradiš ga, nakon toga ili te ljudi hvalili, ili te kudili, nakon toga tebi je svejedno. Zašto? Jer si to djelo uradio Allaha radi, a ne radi toga da očekuješ nakon urađenog djela hvalu ili da te neko pokudi zbog toga što si to uradio. Također, od znakova iskrenosti u djelima jeste da zaboraviš to djelo. Da jednostavno, od znakova da je djelo bilo iskreno Allaha radi, jeste i zaborav na to djelo.
jednostavno da kad si ga uradio, ostavio si ga inša Allah ta'ala za sudnji dan, idemo dalje. Znači da ne bi čovjek se non stop prisjećao, pogotovo što dobro djelo kada se uradi i kada je fino, kvalitetno urađeno, šeitan po svojoj prirodi ne želi dobro čovjeku. Ako ga ne može odvratiti od dobra, nakon što ga uradi, pokušava da ga odvrati da to djelo bude ukabuljeno. Pa onda mu govori, hvali se za to djelo, pričaj ga ljudima, napuni svoja prsa sa zadovoljstvom kada pričaš o tom djelu, da bi to djelo se, možemo se reći, izlizalo. I da bi izgubilo onu svoj onaj sjaj, svoj kvalitet, koje zbog čega je urađeno, to jeste radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da čovjek treba, kada uradi neko djelo, da ga zaboravi, da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da mu kabuli, da ide dalje. Također, spomenut ćemo jedan segment da musliman kao ličnost, kao smo spomenuli na početku, da ćemo govoriti o muslimanskoj ličnosti, o jednom karakteru, moralu muslimana, kako bi trebao da bude naspram drugih ljudi. Da kada ga ljudi pozovu da uradi nešto, da se odazove, inša Allah ta'ala. I da bude radostan zbog toga što ga ljudi zovu da uradi neki hajr za njih. Zbog čega? Jer neće ljudi tražiti od tebe da uradiš neko dobro djelo, osim što prije toga misli da si dobar čovjek. Neće ljudi tražiti od tebe da im pomogneš i da uradiš neko dobro za njih, osim što prije toga smatraju da si ti plemenit i da si dobar čovjek. Tako da se to unaprijed treba da raduje. Ibn Abbas, radijallahu anhuma, u tom pogledu kaže. Kaže, trojici se ne mogu odužiti. Prvom, ne mogu se odužiti čovjeku koji im je počeo sa selamom. Kada se susrećemo na ulici, kaže, prvi mi je nazvao selam. Esselamu alaikum rahmatullah. A esselamu alaikum nije samo obični pozdrav. Esselamu alaikum je siguran si od mene. Esselamu alaikum, dovim za tebe. Esselamu alaikum, neka je na tebe mir, spas. Esselamu alaikum, ja sam s tobom, tvoj brat musliman. I još mnogo toga. Tako da Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže, čovjek koji mi počne sa selamom, koji kada me sretne, to mi kaže, ja mu ne mogu se odužiti. Drugi, kaže, čovjek kojim se ne mogu odužiti je čovjek koji me napravio mjesto u sjelu. Sjelo, tu gužva, već su svi sjeli u nekakvu halku, nema plaho mjesta, dolazi brat musliman, ti se malo odmakneš, imaš osjećaj za okolinu. Musliman kao ličnost treba da ima osjećaj. Znači, musliman je oštrumna, pametna ličnost koja osjeća oko sebe. Znači, koja zna, ima taj šesti ili sedmi sluh osjećaja za druge. Da kada dođe neko u sjelo, da imaš osjećaj za njega, vidiš da je tijesno, brate, dođi kod mene sjedi. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, ne mogu se tom čovjeku odužiti za to dobro koje mi učini, koje mi napravi mi mjesto u sjelu. Treće, ne mogu se odužiti čovjeku koji upraši svoje noge kako bi došao iz daleka da me poselami i da sjede sa mnom. I to je ona današnja naša kahva ili naše sjelo. Kada ti se najavi brat i kaže, mogu, ima li bujrma, mogu da ti dođe. Cijeni to. Jer taj brat musliman želi da odvoji svojih pola sata, pet minuta, deset koliko već ili manje ili više, da sjede s tobom jer vidi u tebi hajr, vidi u tebi dobro, želi da se druži s tobom. I cijeni njegov dolazak tebi i nemoj ga nikad odbijati. Ibn Abbas kaže, ne mogu se tom čovjeku odužiti. A kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma za četvrtog čovjeka. Kaže, a četvrti čovjek, ne da mu se kaže, ja ne mogu odužiti, nego samo Allah subhanahu wa ta'ala je taj kadar koji se može odužiti onome koji sjedi u svojoj kući i razmišlja, ima problem, ima potrebu. I razmišlja ko bi mu mogao pomoći. I kaže, prvi mu ja na um padne. E, takvom samo se Allah subhanahu wa ta'ala kaže, može u ime mene odužiti. Jer zbog čega? Ako ti, brate, i ja, prvi na um padnemo onome koji ima potrebu,
znaju za Allahu pomoć da je to radosna vijest još na ovome svijetu, da si ti dobar čovjek. Da si ti plemenit čovjek od kojeg ljudi traže svoje potrebe. Rekli smo, onaj koji biva pozvan da uradi neki hajr, neko dobro, da li to bilo opće dobro, opće karaktera ili za pojedinca, treba da se odazove. I to je taj šart jedne ličnosti muslimanske, da se odazove na svaki hajrat. Međutim, također onaj kojem je urađeno dobro, treba da zna da su na njemu tri stvari, inša Allah. Prvo, da se zahvali tom čovjeku. Shodno hadisu poslanika sallallahu alaihi wasallame, ko nije zahvalan ljudima, nije ni Allah. Da mu kaže, šukran leke, hvala ti, jazake Allahu khairan, Allah te nagradio. A u vjerodostojnom hadisu kaže poslanik sallallahu alaihi wasallame, kada ti neko uradi dobro, reci mu Allah te nagradio, odužio si mu se. Međutim, također i ovaj hadis ko nije zahvalan ljudima, nije ni Allahu, potvrđuje da je dozvoljeno i pohvalno reći čovjeku hvala ti, prijatelju, što si mu radio ovo dobro. Također, druga stvar koja je na onome kome je urađeno dobro, da po lijepom spomene onoga koji mu radi dobro. Ne mora to biti pred njim, nego može iza leđa, kad nije on tu, da ga spomene po dobru. I da kaže to brat hajrli i da ima u njemu puno hajra. Možda je kod nas, zna se nekad provući jedna neispravna činjenica koja nas prati ponekada. Kaže, ako želiš da napraviš sebi neprijatelja, kaže, valjaj mu. I to postoji možda na našim prostorima u jednom malom domenu. To se dešava zbog toga što ljudi ne znaju islamske vrijednosti. Ne znaju, nisu podučeni vjerom i ne poznaju ove vrijednosti islama i kako treba da se čovjek ponaša onda kada ti neko uradi neko dobro. Da mu se zahvališ, da ga spomeneš po dobru i da doviš za njega. I ovo je treći. Da doviš Allahu subhanahu wa ta'ala za onoga koji ti neko dobro učini. Bilo koje je to dobro bi urađeno. Da te upomene, da ti priskoči u pomoć, da dođe kad je dan cijepanja drva, da te nazove i da ti dadne riječ podrške u nekom tvom dijelu i tako dalje. Kažu, neki mudraci su znali reći, kaže, idha kasarat au kasarat jeduke anil mukafaati fal yasil lisanaka bi shukri. Kaže, ako ne možeš nekome da se odužiš za ono dobro koje ti je učinio, kaže, onda neka tvoj jezik ne škrtari na hvali, znači na zahval, da mu kažeš hvala ti, Allah te nagradio. A u osnovi, muslimani, i to je jedno fino pohvaljeno djelo, potkrijepljeno kuranskim ajetom, hel jazaa'u l-ihsani illa l-ihsan, da kada ti neko uradi dobročinstvo, da mu uzvratiš dobročinstvom. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u suri Rahman, da li je nagrada za dobročinstvo sem dobročinstva. To se može normalno protumačiti, da Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje za dobročinstvo, to jeste na sudnjemu danu ćeš naći svoje dobročinstvo i Allah će te svojim dobročinstvom nagraditi. Međutim, može se i protefsiriti ovaj kuranski ajet da kada ti neko uradi neko dobro, pokušaj da i ti njemu uzvratiš istim ili boljim od toga. Kao što čovjek kada ti nazove selam ili uzvratiš po kuranskom ajetu istim pozdravom, to jest wa alaikumu selam, ako ti kaže selamu alaikum, ili da uzvratiš onim koji je bolji od toga da mu kažeš wa alaikumu selam, rahmatullahi wa barakatuh. Pogledajte ponekada kako mali gestovi, djelo može da, inša Allahu ta'ala, bude od velike koristi kada su u pitanju savjeti, kada su u pitanju podučavanje, znajući da javna dobra su širok pojam. Znači, javno dobro može biti od toga da napraviš asfalt ili ogradiš ogradu da ne mogu, šta ja znam, da ne mogu ovce tamo ići uzija u neku drugu njivu, ili može znači imati širi pojam da nekoga podučiš nekom hajratu, da svoje dijete podučiš fatihi, kao što je rekao jedan od imama, kaže, nemoj dozvoliti da tvoje dijete poduči fatihi niko drugi sem tebe, jer će ono tokom svoga života dnevno najmanje 17 puta proučiti fatihu i svaki put ćeš ti imati, inša Allah, ta'ala, nagradu svaki dan 17 puta, najmanje. Tako, kaže, nemoj dozvoliti da tvoje dijete poduči suri el-Fatiha, niko drugi sem tebe.
A navešu jedan primjer, jedan šejh, to sam pročitao, je sjedio sa jednom staricom u njenim poznim godinama i pričala mu i ona o svome životu i kaže da je u mladosti, da u mladosti se razbolila veliku žestokom bološću, da su doktori, doktori nisu imali odgovor na njenu bolest, to jeste nisu mogli da ustanove dijagnozu. Pa je njen babo koji je bio učen čovjek i bio je pobožan, učio je rukiju. Učio je rukiju i Allahovom pomoći ona se izliječila. Nakon toga je rekao njen babo, kćeri moja, ona je bila tad mala, kćeri moja, savjetujem ti da nikada ne napuštaš noći namaz i da klanjaš noći namaz sa surom sebi hisma rabbikal a'la. Tako je rekao. Pa je ona rekla, babo moj, ja ne znam tu suru na pamet. I onda je babo sjeo sa svojom kćeri i naučio je tu suri. Kaže ta starica tada, njen babo je već tada bio preselio. Kaže ta starica, tako mi Allaha, od te noći kada me babo naučio tu suru, nikada nisam ostavila noći namaz sa surom sebi hisma rabbikal a'la. Pogledajte koliko je godina prošlo. Babo je davno preselio. Ona je u poznim godinama, tolike godine, Allah najbolje znamo, 60-70 godina, nikada nisam ostavila noći namaz sa tom surom. Mala je bila, babo je posijao u njoj hajr, posijao je u njoj ljubav prema noćnom namazu, prema toj kratkoj suri koja ima velika značenja. I sure ona, iz Džuzambe, i ona to djelo nikada nije ostavila, a njenom babi ide konto, idu dobra djela nakon njegove smrti. Tako nemojmo škrtariti da odgajamo svoju djecu na tim lijepim principima, da svome djetu s vremena vrijeme ukažemo na moralne vrijednosti, kakav musliman treba da bude, da zainteresujemo naše dijete da se raspituje o islamu, da se raspituje o svome gospodaru, da saznaje o ahiretu, o sudnjemu danu, o preznacima sudnjega dana. Ono što će dijete zainteresovati i za kod njega probuditi ljubav prema din islamu. Također, islamska ličnost treba da bude takva da uradi dobro prije nego biva pozvan da uradi to dobro. Da uradi dobro prije nego što biva pozvan da uradi dobro. Da prepozna, i to je onaj osjećaj što smo malo prije spominjali za sjelo, da ima osjećaj kad treba da uradi neki hajr. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio prepoznatljiv po tome. Da je znao kome šta treba od ashaba. I da bez pitanja da li ti treba pomoć, da li ti treba pomoć u određenom segmentu, sallallahu alejhi ve sellem bi ustajao i pomagao bi svojim ashabima. Kao što je bilo u danima pred bitku Handeka, kada su ashabi kopali rov oko Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primijetio da je njihova snaga iznemogla i da su gladni. Prišao je sallallahu alejhi ve sellem sa svojom plemenitom rukom, je uzeo čekić i razbijao kamen, kaže, kada bi zamahnuo, njegova odjeća bi se otkrila i ashabi bi vidjeli kamenice i kamenja svezana oko stomaka poslanika sallallahu alejhi ve selleme od gladi koju je osjećao, kako bi prisunuo svoja crijeva koja je skrčala, da ga ne bi bolila sallallahu alejhi ve selleme, da ga ne bi bolila od gladi. Tako da muslimanska ličnost, i sad ću spomenuti možda jedan segment koji je vezan za ovo, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio jednom ashabu da uči rukiju svojim ukućanima prije nego što ga oni za to pitaju. Kada vidi potrebu, kada vidiš da dijete palo, unervozilo se, prepao ga pas na putu, prestrašilo se, nešto sanjalo ružno, prouči mu rukiju prije nego što te on upita, babo ili bilo ko od tvojih ukućana. I to je osnova. Šejhul Islam Ibn Tejmije spominje to u svojim fetvama. Spominje u šerhu hadisa gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme izbacuje one koji traže da im se uči rukija iz skupine 70.000 kojima će biti oprošteno i koji će ući u dženet bez polaga računa. Gdje šejhul Islam kaže da se razlikuju oni od onih koji ne traže da im se čini rukija, ali ipak uči im se rukija. Kao na primjer,
izlazi iz okvira potpunosti imana onaj koji traži od drugih ljudi, učite mi rukiju. On izlazi iz okvira potpunosti imana. Jer se nije u potpunosti oslonio na Allaha subhanahu wa ta'ala. Tražio je lik kod drugih ljudi. Nije saburao na onom musibetu koji ga je spopao. Međutim, u isto vrijeme kaže šejhul Islam, ali od potpunosti imana, min kamalil iman, od potpunosti imana je da dozvoliš onome ko primijeti na tebi znakove da ti se treba proučiti ruke iz ovog ili onoga razloga, da mu dopustiš da kada te uzme za ruku kaže hajde da ti proučim ruku i da pristaneš na to. I to je potpunost imana. To je, ima razlika u tome. Tako je kod u islamu, kod rađenja dobrih djela. Da čovjek osjeti kada treba da uradi dobro djelo. I da ne pita da li trebam to da uradim ili ne. I ako želiš nekome da pomogneš, lični savjet da ne pitaš tog brata treba li ti pomoć ili ne. Nego da, na tebi da ocijeniš da li tom insanu, da li to osobi je potrebna pomoć ili nije. Ako je potrebna, ti primijetiš da je potrebna, dadni mu i ne pitaj ga ništa oko toga. Jer Allah subhanahu wa ta'ala spominje one muhtače kojima je potrebna pomoć, spominje u suri Bekari, oni koji ne pitaju ljude glasno svojim jezicima, kaže Allah, prepoznaćete ih po njihovim osobinama, po njihovom izgledu, po njihovoj dobroti, da su ti ljudi potrebni, a u isto vrijeme ne pitaju ljude. Ako primijetiš, zato musliman treba da ima tu basiru, da bude, da vidi što kažu iza brda. Da zna, da osjeti kad treba da uradi dobro djelo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije čekao da dođu ashabi da ga pitaju treba nam ovo Allahov poslaniče. Svome amidži, kane esa ila l'Abbas, to je svome dajđi, kaže, žurno bi znao doći do Abbasa, radijallahu anhu, li je kule lehu, da mu kaže, ja am, to je amidži, o amidža, ela anfa'uke, ela asiluk. Kaže, treba li ti nešto da ti uradim? Znači, bez nekog povoda, onako ono iz ljepote, ono iz milje, da priđeš svome bratu i da mu kažeš, treba li ti šta? Hoćeš da te otpratim kući? Treba li ti prevoz? Nakon predavanja, nakon treninga, nakon džamije, nakon namaza, nakon džumije, da kažeš, brate, treba li te odvesti negdje? Imaš neku potrebu. I to je ostalo, da se to primijeti u arapskom svijetu. I dan danas je ostalo to kod njih prisutno. Znači, izraženo je kod Arapa da će ti prići čovjek koji te možda i ne zna. Ili te možda vidio nekoliko puta u džamiji, kaže, mogu li ti šta pomoći? Treba li ti šta? Možda ne u onome pravome smislu, međutim, ta sama ljepota govora i sama ta topla riječ puno znači. Da insan uvede u svoj svakodnevni život, u svoje okvire morala, svoga morala, svoga hlaka, da uvede ovu instituciju. Da ima osjećaj za braćom muslimanima, u onom segmentu koliko mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Ako ništa, da uputi lijep savjet, da sjede, da odvoji 5 minuta, vidiš brato nešto nije onaj, sve kako treba, vidimo se na licu, da kaže, da popijemo kahvu, možemo riješiti tvoj problem. Tako. Također, došao je Ebu Barza radijallahu anhu kod poslanika sallallahu alaihi wasallam i rekao me, Allahu poslaniče, poduči me nečemu, čime će mi Allah subhanahu wa ta'ala učiniti korist još na ovome svijetu. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Unzur ma yu'dhi an-nasa fa'zilhu an tariqihim." Gledaj, vidi, kaže, primijeti šta ljudima smeta i to otkloni od njih. Vidi šta ljudima smeta i to otkloni od njih. U javna dobra i u izgradnji jednog društva da valja, da bude pozitivno, da to društvo zrači moralnim vrijednostima i da ide u pravome smjeru, treba i svi da se uključe. Nije pravedno očekivati samo od, da kažemo, sad dva iza, pošto evo držim izlaganje i sada neko kaže, pa dobro, eto ti fino to pričaš, hajde da te vidimo sad u svemu. Znači, nije pravedno tražiti samo od daija, od uleme, od muftija, da oni rade hajr. I da ljudi kažu, hajde da vidimo sad ove što znaju ovako fino vazit,
kako će on raditi. On radi u svom segmentu. Međutim, svako treba u jednom društvu da zna svoje mjesto i da radi. Doktor medicine, da radi svoj posao. I da ne bude lopov. I da ne uzima mito. I haramuje svakome doktoru da uzme ispod ruke 50 i 100 maraka. I 20 maraka. I 10. I marku. Ako ima platu za ono što radi, ne smije od pacijenata da uzima novac da bi ga primio u javnu instituciju. Ako ima privatnu ordinaciju i svojevoljno pacijent bez iznuđivanja, kao što se skoro počelo dešavati po Tuzli i drugim kantonima, da doktorica ili doktor, kada mu dođe pacijent u javnu instituciju, državnu, u bolnicu, slaže da nema te i te isprave, da nema tog i tog instrumenta u bolnici koja je državna, koja je vrlo potrebna jako i koja je neizbježna da se otkrije da li ima potencijalna prijetnja za tu osobu od bolesti, od trudnoće i tako dalje, da li dijete kako treba ili nije. I onda ga navodi, iznuđuje ga da ide kod njega u privatnu ordinaciju, pošto on ima tu spravu, a krije da ta instrument ima u bolnici, to mu je haram. I svakom doktoru koji uzme 50 maraka od pacijenta kao na kahvu, nek zna da mu je ta para haram i da svoju djecu hrani haramom ti 50 maraka. Da svaki doktor i doktorica rade svoj posao, pošteno, za svoju platu. Svaki inženjer da gradi zgrade, institucije, puteve, pošteno. Svaki knjigovođa da vodi knjige pošteno. I da svaki alim, svaki daja, svaki onaj koji priča o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, da priča ispravno i onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, bez uticaja, spoljašnjih uticaja ljudi i nekakvih pritisaka. Na takav način, kada svako bude uzeo svoj segmenat, onako kako bude valjalo, iskreno, ispravno, i da se trudi maksimalno da ono što radi, uradi kako treba, tek tada društvo će da shvate. Ako se svi budu oslanjali, jedan dio oslanjali na drugi, to će biti oni koji, poput primjera onog broda, kada su jedni bili u dnu broda, a jedni na vrhu, pa oni što su bili u dnu, mrsko im više je bilo da idu gore po vodu, pa veli hajmo mi onaj kako bilo, pa onda izbušili na dnu broda jednu rupicu da se mogu napiti vode odatle, i onda nakon toga je belaj nastao i potopili se i ovi što su bili doli i ovi gore. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala: "Wa fi qada'i inna fi qada'i hawa'ij an-nas ladhatun la ya'rifuha illa man jarrabaha." Kaže u pomaganju ljudi je slast. Ne poznaje je osim onaj koji je probao da ljude pomaže, osjeti slast i ne može tu slast da osjeti onaj koji nije to uradio i koji nije ljudima valjao. Od Enes ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna minan nasi mafatih lil khair." Ima među ljudima onih koji su ključevi khaira. Gdje god se pojavi, on otvori neka vrata. ومغاليق الشر i oni su katanci za šer. Ti ljudi kada se pojave samo svojom pojavom, svojim prisustvom, svojim govorom, otvaraju vrata hajra, daju nove izlaze, a zatvaraju vrata šerra i zla. وَإِنَّ مِنَ النَّاسِ مَفَاتِيحٌ لِشَرٍّ مَغَالِيقٌ لِلْخَيْرِ a ima ljudi koji su ključevi šerra. Loše društvo, šeitan, ifrit, samo jedan, desetorca se druži, jarani, samo jedan pokvaren. Odoši svi u belaj. On vas da naki, stotinu ima ideja, nijedna ne vodi ka pravom putu. Hajmo ovamo, hajmo ovo napraviti, hajmo ono napraviti. I onda ti tvoje dijete u propasti, vidiš prijatelje svoga djeteta. Vidiš njih 9, mašala kako treba. Idu u džamiju, dođu na džumu, uče Kur'an. Međutim, među njima jedan, po najmanji, ali zvrk. Šeitan pravi.
i upropastiti dijete, ti kažeš kako se moje dijete pokvarilo, pa vidim u društvu me kako treba jest, ali nisi skonto onoga tamo iza ćoška. On je tamo šutio, onaj, stavljao ruku u usta dok si ti tu bio. Nije progovarao. Međutim, čim se babo izgubi, ovaj najopasniji. Znači, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ima ljudi koji su ključevi za šer. Gdje god se on pojavi, on napravi šer. Znači, odmah ambijent bude zao. I kaže, oni su katanci, katanci dobra. Gdje god se pojave, neko radi neko hajer društvo, hoćemo nešto napraviti. Nemoj, kaže, to ne. Šta ćemo na džumi, bolamo se. Izgubit ćemo sat vremena kada kodeš na džumi dok se vratiš, ajmo u grad. Ajmo hodat, bit će džuma. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, wa wailul limen kana mafatihan lishr. Kaže, teško se onome ko bude ključ zla. I ko bude katanac dobra. A blago li se onome ko bude ključ dobra, a ko bude katanac zla. I zaista ima ljudi, alhamdulillah, koji su ključevi dobra. Gdje god se pojave, Allah subhanahu wa ta'ala preko njih, preko njihovih dobrih dijela, preko njihove pojave, njihovog djelovanja, njihovog govora, njihove podrške i elana u radu za Allahu vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala preko njih otvara opcije, otvara vrata dobra i zatvara vrata zla. A ima također ljudi gdje god se pojave, zatvaraju hajr i otvaraju vrata zla. Molim Allah subhanahu wa ta'ala se smiluje da nam učini istinu istinom, da je nam olakša da je slijedimo, zabludu zabludom, da nam olakša da je se klonimo. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa jazakum Allahu khaira. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة